28. septembra 1996. godine oko 19 sati na ovom parkingu u sarajevskom naselju Aneks ubijen je zamjenik direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju Nedžad Ugljen. Prema vještačenju tokom istrage, Ugljenu je prišao ubica i pucao u njega iz pištolja Crvena zastava 7,65 mm. Ja sam morala prvo dokazivati da je moj muž ubijen, pošto ja nemam papira. Piše da je umro od posljedica povrede van posla. Sad je njega neko ubio na parkingu, što se je parkirao. Ja sam išla u tu agenciju gdje je moj muž radio. Međutim, jako ružno sam dočekana. Ja ne mogu, mislim, ja sam godinama kupila i kupila i ja moram to reći. Da sam ružno dočekana od strane direktora agencije, tadašnjeg gospodina Kemala Ademovića. Da vam kažem, svi ovih godina trpim zaista jedno pravosudno i policijsko nasilje, podmetanja, nepravdu, medijsku harangu koja traje gotovo neprekidno dugi niz godina, kako bi se čovjek mogao osjećati. Dakle, i kad pomislim na službu i kad pomislim na to svirepo ubistvo rahmetli Nedžada Ugljena, dakle, nikako se ne osjećam dobro. Tog dana Ugljen se zaputio u Mostar kako bi u Sarajevo dovezao svoju bolesnu majku. Ja sam kod hotel Druže primijetila dva auta. Okrenuti ovako da pođu u ulicu, gdje će mi mi, znaš. Ja ovako gledam, nešto mi ljudi ko poznate, ali ne zna ko je. Nešto mi ko poznate. Čini mi se da se i negdje vidio. I uđeš u dva auta, brže, bolje i za nama. Idu u Sarajevo. Ja kažem, nećko sine, neko nas prati, nek prati, kaže, boja mama, šta ti gledaš, kaže. Hoću li ko da vidi? Smatram da je ubijen radi posla koji je obavljao. A ja nemam nikakvih dokaza da je moj muž ubijen. Jer služba u kojoj je radio mi je dostavila godinu dana posle ubijstva dokumentaciju na moje insistiranje. Dugo mi je trebalo da dođem do tih dokumenata. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi i bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima JNA, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40 dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike odražavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki SDBA Srbije. Upravo Ševe su jedan od detektiranih motiva za ubistvo Ugljena, koji su protekli iz iskaza nekoliko stotina svjedoka datih pred tužiteljstvima. U javnosti najpoznatiji zločini koje su počinile Ševe su takozvani Veliki park, u kojem je likvidirano 8 zarobljenih rezervnih vojnika JNA,
Zatim pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Čele, ratnog komandanta vojne policije. On je isto tako bio upucan. I to tako stručno, jer imao na sebi pancir. On je samo u prostoru koji je vrlo mali, između dvije površine pancira, ranjen to direktno u srce. I on je srećom, a i zato što je jake konstitucije preživio. Jula 1993. godine u sarajevskom naselju Ciglane pokušaj atentata na načelnika glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića. Ubijeni su njegova supruga i njezin brat. U danu kada je moja mati i njen brat kada su likvidirani od strane terorističke skupine Ševe, kako je red u Bosni i Hercegovini, ljudi dolaze, na žalost, dolaze da izjave saučešće i tako dalje, da pruže podršku porodici. I ja to nisam zapamtio, ali mi je otac kasnije pričao da se te noći pojavio i Nedžad Ugljen da izjavi saučešće. To je onako, kako bi rekao, vrh nekog licemjerno-mafijaškog ponašanja u kojem su oni poletili, eto, da vjerovatno su pretpostavili da će refleks ove, pošto je Sefer preživio to, jel, sretno, pretpostavljam da će refleks prema nekome od njih biti ekspresan. Mi tada nismo zaista ni sanjali da se neko u Bosni i Hercegovini sa tim bavi. Niti smo znali da Ševe postoje. Veliki park. Kako bi se prikrilo ubistvo, Ministarstvo odbrane je proslijeđena naredba da se izda sljedeći dokument. Republika Bosna i Hercegovina, Ministarstvo za narodnu odbranu, štab teritorijalne odbrane Sarajevo. Broj 021288-1, Sarajevo, 21. maja 1992. godine. Kriznom štabu Srpske demokratske stranke. Povodom više zahtjeva kriznih štabova Srpske demokratske stranke, Pale, Iliđa, Vogošća, da se izda zvanično saopštenje o sudbini 8 rezervnih vojnika srpske nacionalnosti koji su zarobljeni od strane pripadnika teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine u borbama na Dobrini 22.4.1992. godine, štab teritorijalne odbrane Republike Srpske i Hercegovine izdaje sljedeće saopštenje. Nakon obavljenog razgovora sa svim zarobljenim vojnicima, isti su se izjasnili da ne žele povratak u redove Jugoslovenske narodne armije, niti prelazak u redove teritorijalne odbrane Republike Bosne i Hercegovine, već da im je želja da se vrate kućama, pošto su prisilno mobilisani. Tako da o njihovoj daljoj sudbini nemamo bližih informacija. Komandant pukovnik Hasan Efendić, ministar Jerko Doko. Do tog potpisa i tako dalje, ti ljudi bili su, što kaže, živi i zdravi. Gdje su se nalazili, ja stvarno ne znam, ali sam znao da treba da dođu u teritorijalnu odbranu. Međutim, da budem pošten, iskren, ja tek kad sam 94. došao ovdje iz inostranstva u Bosnu i Hercegovinu, doznajem da su ti ljudi pobijeni. Nije mi jasno uopšte kako se i njihov rukovodilac, prvi je to Ugljen, odlučio na tako nešto, ali pored njega odgovornost nose za to prikrivanje tog krivičnog djela i nekolicina njegovih saradnika, bilo nadređeni, bilo podređeni. Naime, za taj slučaj su istog trena znale desetine policajaca raznih rangova i zvanja i tako dalje. Informacije koje sam ja tada dobio od rahmetli Uglja Nedžada, koji je iz specijalne jedinice MUP-a prešao u SDB. U vremenu, znači kad sam ja postao ministarstva unutarnjih poslova Bosne i Hercegovine, i Nedžadovim prelaskom u SDB su rasformirane te ševe. Oni su rasformirani, da kažem, u razne organizacione jedinice. Neki ljudi su ostali u specijalnoj, neki su prešli u rezervni sastav SDB-a, neki su napustili skroz, tako da ta jedinica, njen rad, njeno formiranje, njen brojni sastav, čak ni imena. Ja se samo sjećam imena Herende, zato što je on postao medijski poznat. Međutim, šta je zanimljivo, dakle, nad Herendom je samo
djelimično procesuiran za veliki park i to do nivoa optužnice. I on je, nakon što su ga u paketu s Ugljanom pokušali ukloniti, fizički ga ukloniti, znači da mrtva usta ne govore, on je nestao i za njim Bosna i Hercegovina nikad nije raspisala potirnicu. Nedžad Herenda je bio u državi, koliko se ja sjećam, dosta dugo vremena. Bio je dostupan svim organima koji su htjeli sa njim da komuniciraju. Dao je, koliko se ja sjećam, i niz izjava svima koji su tražili od njega, pa smo čak eto, i neke izjave u novinama mogli čitati. Prema tome, ne vidim ja ništa sporno u Herendi Nedžadu. Znači, čovjek je čak tražio, nakon što nije likvidiran, da ga se zaštiti. Prema tome, ako ste imali čovjeka tu, ako ste ga mogli kontaktirati, ako ste mogli uzimati izjave, ne vidim zašto bi se sad potjernica raspisivala za njim. U krucijalnom iskazu pred tužiteljstvom, tadašnji premijer Hasan Muratović je potvrdio da su ga Ugljan i Ali Spahić u njegovom kabinetu upoznali sa sadržajem kasete na kojoj se nalazi iskaz pripadnika Ševa, Nedžada Herende, dat u bolnici nakon neuspjelog pokušaja njegovog ubistva od strane djelatnika AIDA, Edina Garaplije, Hasana Pervana, Refika Murana i Harisa Peze. Prema Herendinom iskazu, Garaplija ga je prisiljavao da prizna čime se bavi Ali Spahić, čime Ugljen, za koga radi ona Vasvija Vidović, gdje su pare od droge, gdje su pare od 20 kg zlata, gdje su centri za prisluškivanje. Optuženi su izjavili da se prvostepena presuda ne može temeljiti na iskazu Nedžada Herende, te sve što su radili, radili su po nalogu direktora AIDA i u skladu sa zakonom. Optuženi su odustali u potpunosti od prvobitne žalbe koja je rađena prema instrukcijama AIDA, a pisao je advokat Fahrija Karkin. Mi smo uspjeli da dokažemo da je proces montiran od strane tajnih političkih policija u Sarajevu u njihovoj unutarnjoj borbi, gdje je najjeftinije rješenje bila presuda za agente AIDA koji su radili na otkrivanju ratnih zločina i sprječavanju međunarodnog terorizma. Ja sam u svojoj završnoj riječi rekao ono što sam trebao reći, a to je da sam ostao kod optužnice i da sam predložio da se žalbe optuženika i njihovih branitelja odbiju kao neosnovane i potvrdi prvostupanjska presuda. Pa iskren da budem ja tog čovjeka, ne sjećam se da sam ikad vidio prije nek što su se pojavile te priče i tako dalje. Dakle, zaista se ne sjećam tog lika, ne sjećam se tog čovjeka. Nisam imao nikad komunikaciju sa njim, nisam ga sreo ni u prostoriji, ne sjećam se. Nema ko drugi. Ma, to mi nikad nije bilo jasno. To mi nije bilo jasno kad razmišljam kao obični građanin. A kad znam činjenice koje su, onda mi je vrlo jasno. Taj čovjek da dođe i da on dadne iskaz, onda ne bi valjali. Ne bi valjali ti svi slučajevi koji smo govorili, jer je to sve povezano. Republika Bosna i Hercegovina, predsjednik predsjedništva. Prema ukazanoj potrebi donosim rješenje. Obrazuje se komisija u sastavu. Irfan Ljevaković, predsjednik komisije. Jusuf Pušina, član. Reuf Jahić, član. Amir Ahmić, član. Boriša Delić, član. Zadatak komisije je da ispita da li je u krivičnom predmetu ranjavanje Nedžada Herende provedena efikasna i zakonita istraga i da li su preduzete sve potrebne mjere i radnje da se utvrde sve relevantne činjenice koje bi pomogle otkrivanju krivaca i njihovih motiva. U izvršenju ovog zadatka komisija ima puna ovlaštenja uključujući uvid u dokumentaciju i saslušanje osumnjičenih lica. Komisija će izvještaj podnijeti potpisanom rok 15. avgust 1996. Sarajevo, 1. avgusta 1996. predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović. To je bila samo jedna od komisija koja nikada nije istražila ništa što je dokaz da je AIDA tek usko stranačka služba sa posebnim interesima. Često su vođene paralelne istrage od strane suprotstavljenih obavještajaca kako se istraga nikada ne bi okončala. Ševe su financirani iz kase Ministarstva unutrašnjih poslova, isplaćivane su im naknade. Za Ševe je nabavljena specijalna oprema linijama Ministarstva unutrašnjih poslova i armije. I kada su god izbijali sukobi unutar službe državne bezbjednosti, znači između rukovodstva, malo prije sam pominjao, između dakle, Alibabić, Ugljen, Mujezinović i ta njihova ekipa, onda je arbitražu vršio kabinet predsjednika predsjedništva. E, tu se nekad uključivao lično predsjednik predsjedništva, nekad se uključivao njegov šef kabineta, ali uglavnom te
taj kontakt je uvijek postojao, pa se to čak vidi iz nekih prisluškivanja razgovora, vidi se čak i recimo u noći kada je ubijen kasnije poslije rata Nedžad Ugljen, kada se trebalo početi to smeće koje su Ševe počinile i zataškati, tada je Ugljen ubijen i vidjelo se da je recimo nominalni savjetnik u tajnoj službi, čini mi se Ljevaković da se preziva, da je kontaktirao kabinet predsjednika Izetbegovića da bi vidjeli šta će dalje. Početkom ratne 1994. tadašnjeg ministra policije Bakira Alispahića i šefove službe državne bezbjednosti Irfana Ljevakovića i Nedžada Ugljena, glavni neformalni ratni logističar Hasan Čengić povezao je sa šefovima iranske tajne službe. Sa Alispahićem, Ljevakovićem i Ugljenom u Teheran putuje i tadašnji ambasador Irana u Bosni i Hercegovini Mohamed Taherian. Bakir Alispahić, Ljevaković i Ugljen sklapaju dogovor. Iranci će armiju Republike Bosne i Hercegovine i MUP vojno obučiti i logistički podržati. Za uzvrat, Iranci traže da se osnuje bošnjačka tajna služba koja će u potpunosti biti servis iranskih službi u Europi. Pored obuke, Iranci insistiraju i na potpunom ideološkom prevaspitanju polaznika obuke. Usprotivio se tadašnji šef DBA Munir Alibabić. Svoje sumnje iznio je direktno predsjedniku predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Ali Izetbegović. Uskoro Alibabić je smijenjen, a Alispahić i Ljevaković ne odolijevaju ponudama Iranaca. Ugljen ostaje dosljedan tezi da će se ovome usprotiviti administracija Sjedinjenih Država. Na dan kad su zarobljeni pripadnici kursa predavani od strane SFOR-a, odnosno AIFOR-a, Ministarstva unutrašnjih poslova, u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova, navodno se tada taj stranac, obavještajac, obratio Ugljenu riječima: Nedžade, ti ćeš za ovo platiti. To je taj stranac izgovorio pred desetinama ljudi, i tih kursista i Nedžadovih saradnika i rukovodlaca, među kojima je bio sekretar Ajda, kasniji parlamentarac. Niko nije reagovao u smislu da ga zaštiti, da to presječe, da upozori. I zamislite vi kakav je to osjećaj jednog rukovodioca SDB-a kad mu jedan stranac u jednoj njegovoj zemlji, u jednoj njegovoj kući izrekne tako oštre prijetnje. Par dana prije, u centru grada, pored zgrade UPI-a, sreo sam na pločniku, sreo sam jednog svog prijatelja. Stao sam da popričam sa njim, raspitivao sam se njegovoj porodici, ono moje zdravlje, kako djeca i tako. I u jednom trenutku prolazio je pored nas jedan čovjek koji je zastao pored nas, kojeg ja nisam poznao prvima, i obraćao se meni, počeo je da govori o tome kako bi trebali mi novinari da pratimo ono što se događa, šta se dešava. I onda je rekao, između ostalog, da će njega da ubije Kemo Ademović, i opsovao je nakon toga. To je njega činilo nervoznim i činio ga je nervoznim slučaj Herenda. Tako da vjerovatno on, bojeći se pozadine onoga šta su Ševe i moguće istrage, onda je mene označio kao neko ko bi njega likvidirao. Kasnije su to i drugi činili, dakle nije on jedini. Kasnije su i drugi tako znali to uraditi, reći evo, bit ću likvidiran tako. U ljeto 1995. Alija Izetbegović potpisuje zakon o Agenciji za istraživanje i dokumentaciju, AID, a iranski vojnici kao artiljerci već učestvuju u deblokadi Sarajeva. Bezuspješno. Krajem 1995. godine osniva se kamp na Pogorelici, Sveti ratnik Irfan Ljubijankić. Alispahić sa svojim zamjenicima pažljivo bira polaznike kampa. U februaru 1996. jedinica AIFOR-a pod komandom generala Michaela Walkera, komandanta Korpusa za brze intervencije NATO-a za Europu, upali su u kamp i pored 8 Bosanaca uhapsili i trojicu iranskih instruktora. Kada su ih poslije istrage snage AIFOR-a predale policijskim šefovima u klubu policije, jedan od Iranaca je na tečnom bosanskom rekao: "Platit ćeš nam ovo skupo, Nedžade." Početkom marta 1996. na 314. sjednici predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, kojom je predsjedavao Ejup Ganić, direktor AIDA Bakir Alispahić je smijenjen, a na njegovo mjesto je postavljen komandant specijalne jedinice MUP-a Kemal Ademović. Zbog Izetbegovićevog pokajanja, Iranci su kao glavnog krivca optužili Ugljena,
koji je navodno Amerikanci izvijestio o svim poslovima Aida sa Teheranom. U međuvremenu Ademović od Ugljena traži spisak pripadnika Ševe. Na spisku nedostaje ime Nedžada Herende, koji uskoro biva otet, a Nedžad Ugljen, tragajući za razlozima otmice Herende, presuđuje sam sebi smrtnu presudu. Ja sam zatražio spisak Ševa, ali ne vidim ništa sporno u tom, jer sam tražio druge spiskove poslanika i u okviru toga, obzirom da je bilo ljudi koji su u rezervnom sastavu službe i te Ševe, čini mi se, ili pojedini sa spiska bili su u rezervnom sastavu, pa sam imao potrebu da budem upoznat s tim. Teško je reći razloga zbog čega je neko ubijen. Znači, treba da postoje ili velike razlozi ili lude ljudi koji su spremni da to urade. Ne znam da li se ovdje to desilo oba dvoje, da smo imali budale koji su bili spremni da ubiju čovjeka, odnosno da li su uopće postojali razlozi. Znate, ljudi umisle neke stvari i sada zbog te svoje umišljenosti i imajući u vidu da se nalaze na nekim vjerovatno i velikim pozicijama, stvaraju predodžbe, stvaraju slike u tom kontekstu i određene zavjere i strahove proživljavaju, tako da u tom ludilu se odlučuju na nešto što je najgore, odnosno što je vrhunac ludila, a to je da se neko ubije, odnosno liši života. U međuvremenu je ponuđen kontraobavještajni adut kako je Nedžad Ugljen za Haški tribunal sačinio spisak nalogodavaca zločina koje su počinili Armija Republike Bosne i Hercegovine i pripadnici MUP-a, te kako je on spreman sarađivati sa tribunalom u Hagu, što je dodatno zakompliciralo tok istrage ili svjedočenje Ramiza Delalića, koji je pristao svjedočiti nakon što je izgubio povjerenje bošnjačkog političkog vrha. SDA je povela jednu kampanju s namjerom da dobije izbore. Pošto poto ona je bila usiljena sa mnogo Goebbelsovih manira i tako dalje. U tako jednoj usijanoj atmosferi desio se slučaj sa Zinom gdje je Haris dobio letvu, ne znam, Herenda je se našao u šahtu, Ugljen je ubijan i tako dalje. I interesantno da je u toj kampanji militantnoj SDA-ovskoj učestvovala je i služba obavještajna, AID, na taj način što je svojih 50-ak inspektora dala na otkomandu, na upravljanje tamo nekom paraobavještajcu u stranku i tako dalje. To što je urađeno, dešavalo se samo 39. u Njemačkoj, koliko je meni poznato. Nigdje obavještajna služba nije učestvovala u stranačkim aktivnostima kao u ovom slučaju. Kako je u svom svjedočenju navodno ustvrdio Delalić, a što su prilikom davanja iskaza potvrdili i drugi svjedoci, nalog za ubistvo je preuzeo djelatnik AID-a NSP, koji se povremeno viđao sa Delalićem i prenosio mu detalje praćenja Nedžada Ugljena. Pa ovako, Ramiz Delalić je bio u posjedu jednog oružja. To je jedno automatsko oružje za koje su bile pune i dobre informacije da je to oružje upotrebljeno u atentatu, odnosno ubistvu Nedžada Ugljanina. I on je znao tačnu osobu od koje je to kupio. Krio je on to od svakoga i saznalo se od prilike tada i on je to pokušavao da na neki način malo ju iskoristi, jer je on bio u teškoj situaciji, mislim, u odnosu na pravni sistem. Htio je to on iskoristiti ispravno, da otkrije ono što zna. A nije uopće bez veze što je to njemu ponuđeno. I oružje, čak i automobil u kojem su prevoženi Garaplija kad je prevozio Herendu i tako dalje. Tako da je on znao toga zaista dosta. A što se tiče ratnih događanja, od prije rata, na jedno 3-4 mjeseca rata i posle rata, čovjek je bio pun informacija. Između juna i septembra 1996. Delalić se uvjerio da je Ugljen permanentno praćen. Prisluškivani su njegovi telefonski razgovori i bio je pod stalnom vizuelnom prismotrom djelatnika AID-a. I onda dok je on to govorio, ja sam shvatio u stvari, u prvi mah nisam
mogao da povežem u kome se radi. Međutim, onda sam shvatio da je to u stvari Nedžad Ugljen. Nismo se znali lično, ali iz nekoliko rijetkih fotografija koje su objavljene njegovi prije toga bile, bio je upadljiv po karakterističnim brkovima crnim koje je imao. I međutim, ovaj čovjek koji nas je ustavio, koji je to govorio, nije imao brkove i vjerojatno ga zato nisam odmah poznao, međutim, kako je govorio, ja sam shvatio da se radi o Ugljenu. Sinoć između 20 sati i 20 sati i 30 minuta u Prijedorskoj ulici u Sarajevu iz vatrenog oružja je ubijen Nedžad Ugljen, pomoćnik direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju Bosne i Hercegovine, saopćeno je iz MUP-a Federacije. Nakon uviđaja sudskih i policijskih organa preduzete su aktivnosti na otkrivanju izvršilaca. Ne znam ja ništa, je ubijen tu noć, odmah oko 7-8 sati, možda da je bilo 8, nije bilo više. 8 sati preko televizora su rekli 8. Epilog priče jeste da se ta priča nije završila. Ševe nisu ukinute, one se možda više ne zovu ševe, one možda više ne rade istim metodima, oni nemaju više istog komandanta, ali princip koji su ševe uspostavili 92. godine u ratu je apsolutno prisutan u Bosni i Hercegovini. Ljudi to možda ne znaju, možda ih ne zanima, ali dan danas ljudi se ubijaju u Sarajevu i to rade neke ševe. I da se mi nešto razumijemo, ta priča o ševama, makako se danas oni zvali, će se nastaviti dok god postoji ova uvezana političko-policijska struktura koja je danas vlada Bosna i Hercegovina. Znate šta, ovdje nekad postoje promjene vlasti, nekad pobjede ljevičar, nekad pobjede desničari, ali se u principu kadrovi službe osim vrha nikad ne mijenjaju. Septembra 1996. godine oko 19 sati na ovom parkingu u sarajevskom naselju Aneks ubijen je zamjenik direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju Nedžad Ugljen. Prema vještačenju tokom istrage, Ugljenu je prišao ubica i pucao u njega iz pištolja Crvena zastava 7.65 mm. Ja sam morala prvo dokazivati da je moj muž ubijen, pošto ja nemam papira. Piše da je umro od posljedica povrede van posla. Sad je njega neko ubio na parkingu, što se je parkirao. Ja sam išla u tu agenciju gdje je moj muž radio. Međutim, jako ružno sam dočekana. Ja ne mogu, mislim, ja sam godinama kupila i kupila i ja moram to reći. Da sam ružno dočekana od strane direktora agencije, tadašnjeg gospodina Kemala Ademovića. Da vam kažem, svi ovih godina trpim zaista jedno pravosudno i policijsko nasilje, podmetanja, nepravdu, medijsku harangu koja traje gotovo neprekidno dugi niz godina, kako bi se čovjek mogao osjećati. Dakle, i kad pomislim na službu i kad pomislim na to svirepo ubijstvo rahmetli Nedžada Ugljena, dakle, nikako se ne osjećam dobro. Tog dana Ugljen se zaputio u Mostar kako bi u Sarajevo dovezao svoju bolesnu majku. Ja sam kod hotel Druže primijetila dva auta. Okrenut je ovako da pođu u ulicu, gdje će mi mi, znaš. Ja oko gledam, nešto mi ljudi ko poznate, ali ne znam ko je. Nešto mi ko poznate.
čini mi se da se i negdje videla. I uđeš u dva auto, brže, bolje i za nama. Idu u Sarajevo. Ja kažem, nećko sine, neko nas prati, nek prati, kaže, boja, mama, šta ti gledaš, kaže. Hoću, reko, da vidi. Smatram da je ubijen radi posla koji je obavljao, a ja nemam nikakvih dokaza da je muž ubijen, jer služba u kojoj je radio mi je dostavila godinu dana posle ubijstva dokumentaciju na moje insistiranje. Dugo mi je trebalo da dođem do tih dokumenata. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40 dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike održavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki SDBA Srbije. Upravo Ševe su jedan od detektiranih motiva za ubistvo Ugljena, koji su protekli iz iskaza nekoliko stotina svjedoka datih pred tužiteljstvima. U javnosti najpoznatiji zločini koje su počinile Ševe su takozvani Veliki park, u kojem je likvidirano 8 zarobljenih rezervnih vojnika JNA. Zatim pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Čele, ratnog komandanta vojne policije. On je isto tako bio upucan. I to tako stručno, jer je imao na sebi pancire. On je samo u prostoru koji je vrlo mali, između dvije površine pancira, ranjen to direktno u srce. I on je srećom, a i zato što je jake konstitucije preživio. Jula 1993. godine u sarajevskom naselju Ciglane pokušaj atentata na načelnika glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića. Ubijeni su njegova supruga i njezin brat. U danu kada je moja mati i njen brat kada su likvidirani od strane terorističke skupine Ševe, kako je red u Bosni i Hercegovini, ljudi dolaze, na žalost, dolaze da izjave saučešće i tako dalje, da pruže podršku porodici. I ja to nisam zapamtio, ali mi je otac kasnije pričao da se te noći pojavio i Nedžad Ugljen da izjavi saučešće. To je onako, kako bi rekao, vrh nekog licemjerno mafijaškog ponašanja u kojem su oni poletili, eto, da vjerovatno su pretpostavili da će refleks ove, pošto je Sefer preživio to, jel, sretno, pretpostavljam da će refleks prema nekome od njih biti ekspresan. Mi tada nismo zaista ni sanjali da se neko u Bosni i Hercegovini što tim bavi. Niti smo znali da Ševe postoje. Veliki park. Kako bi se prikrilo ubistvo, Ministarstvo odbrane je proslijeđena naredba da se izda sljedeći dokument. Republika Bosna i Hercegovina, Ministarstvo za narodnu odbranu, Štab teritorijalne odbrane Sarajevo.
broj 021-288-1, Sarajevo, 21. maja 1992. godine. Kriznom štabu Srpske demokratske stranke. Povodom više zahtjeva kriznih štabova Srpske demokratske stranke, Pale, Iliđa, Vogošća, da se izda zvanično saopštenje o sudbini 8 rezervnih vojnika srpske nacionalnosti koji su zarobljeni od strane pripadnika teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine u borbama na Dobrini 22.4.1992. godine, štab teritorijalne obrane Republike Srpske i Hercegovine izdaje sljedeće saopštenje. Nakon obavljenog razgovora sa svim zarobljenim vojnicima, isti su se izjasnili da ne žele povratak u redove Jugoslovenske narodne armije, niti prelazak u redove teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine, već da im je želja da se vrate kućama, pošto su prisilno mobilisani. Tako da o njihovoj daljoj sudbini nemamo bližih informacija. Komandant pukovnik Hasan Efendić, ministar Jerko Doko. Do tog potpisa i tako dalje, ti ljudi bili su, što kaže, živi i zdravi. Gdje su se nalazili, ja stvarno ne znam, ali sam znao da treba da dođu u teritorijalnu odbranu. Međutim, da budem pošten, iskren, ja tek kad sam 94. došao ovdje iz inostranstva u Bosnu i Hercegovinu, doznajem da su ti ljudi pobijeni. Nije mi jasno uopšte kako se i njihov rukovodilac, prvi je to Ugljen, odlučio na tako nešto, ali pored njega odgovornost nose za to prikrivanje tog krivičnog djela i nekolicina njegovih saradnika, bilo nadređeni, bilo podređeni. Naime, za taj slučaj su istog trena znale desetine policajaca raznih rangova i zvanja i tako dalje. Informacije koje sam ja tada dobio, sam dobio od Rahmetli Uglja Nedžada, koji je iz specijalne jedinice MUP-a prešao u SDB u vremenu, znači kad sam ja postao ministarstva unutarnjih poslova Bosne i Hercegovine, i Nedžadovim prelaskom u SDB su rasformirane te ševe. Oni su rasformirani, da kažem, u razne organizacione jedinice. Neki ljudi su ostali u specijalnoj, neki su prešli u rezervni sastav SDB-a, neki su napustili skroz, tako da ta jedinica, njen rad, njeno formiranje, njen brojni sastav, čak ni imena, ja se samo sjećam imena Herende, zato što je on postao medijski poznat. Međutim, šta je zanimljivo, dakle, nad Herendom je, Herenda je samo djelimično procesuiran za veliki park i to do nivoa optužnice. I on je, nakon što su ga u paketu s Ugljenom pokušali ukloniti, fizički ga ukloniti, znači da mrtva usta ne govore, on je nestao i za njim Bosna i Hercegovina nikad nije raspisala potirnicu. Nedžad Herenda je bio u državi, koliko se ja sjećam, dosta dugo vremena. Bio je dostupan svim organima koji su htjeli sa njim da komuniciraju. Dao je, koliko se ja sjećam, i niz izjava svima koji su tražili od njega, pa smo čak eto, i neke izjave u novinama mogli čitati. Prema tome, ne vidim ja ništa sporno u Herendi Nedžadu. Znači, čovjek je čak tražio, nakon što nije likvidiran, da ga se zaštiti. Prema tome, ako ste imali čovjeka tu, ako ste ga mogli kontaktirati, ako ste mogli uzimati izjave... septembra 1996. godine oko 19 sati na ovom parkingu u sarajevskom naselju Aneks ubijen je zamjenik direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju Nedžad Ugljen. Prema vještačenju tokom istrage, Ugljenu je prišao ubica i pucao u njega iz pištolja crvena zastava 7,65 mm. Ja sam morala prvo dokazivati da je moj muž ubijen, pošto ja nemam papira. Piše da je umro od posljedica povrede van posla. Sad je njega neko ubio na parkingu, što se je parkirao. Ja sam išla u tu agenciju gdje je moj muž radio. Međutim, jako ružno sam dočekana.
Ja ne mogu, mislim, ja sam godinama kupila i kupila i ja moram to reći. Da sam ružno dočekana od strane direktora agencije, tadašnjeg gospodina Kemala Ademovića. Da vam kažem, svi ovih godina trpim zaista jedno pravosudno i policijsko nasilje, podmetanja, nepravdu, medijsku harangu koja traje gotovo neprekidno dugi niz godina, kako bi se čovjek mogao osjećati. Dakle, i kad pomislim na službu i kad pomislim na to svirepo ubistvo rahmetli Nedžada Ugljena, dakle, nikako se ne osjećam dobro. Tog dana Ugljen se zaputio u Mostar kako bi u Sarajevo dovezao svoju bolesnu majku. Ja sam kod hotel Druže primijetila dva auta. Okrenut je ovako da pođu u onu ulicu, gdje će mi mi, znaš. I ovako gledam, nešto mi ljudi ko poznate, ali ne znam ko je. Nešto mi ko poznate. Čini mi se da se i negdje vidjela. I uđeš u dva auta, brže, bolje i za nama. Idu u Sarajevo. Ja kažem, nećko sine, neko nas prati, nek prati, kaže, boja, mama, šta ti gledaš, kaže. Hoću, reko, da vidim. Smatram da je ubijen radi posla koji je obavljao. A ja nemam nikakvih dokaza da je moj muž ubijen. Jer služba u kojoj je radio mi je dostavila godinu dana posle ubijstva dokumentaciju na moje insistiranje. Dugo mi je trebalo da dođem do tih dokumenata. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbrambenih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40-ak dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike održavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki SDBA Srbije. Upravo Ševe su jedan od detektiranih motiva za ubistvo Ugljena, koji su protekli iz iskaza nekoliko stotina svjedoka datih pred tužiteljstvima. U javnosti najpoznatiji zločini koje su počinile Ševe su takozvani Veliki park, u kojem je likvidirano 8 zarobljenih rezervnih vojnika JNA. Zatim pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Čele, ratnog komandanta vojne policije. On je što tako bio upucan. I to tako stručno, jer je imao na sebi pancir, on je samo u prostoru koji je vrlo mali, između dvije površine pancira, ranio to direktno u srce. I on je srećom, a i zato što je jake konstitucije preživio. Jula 1993. godine u sarajevskom naselju Ciglane pokušaj atentata na načelnika glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića. Ubijeni su njegova supruga i njezin brat.
u danu kada je moja mati i njen brat kada su likvidirani od strane terorističke skupine Ševe, kako je red u Bosni i Hercegovini, ljudi dolaze, na žalost, dolaze da izjave saučešće i tako dalje, da pruže podršku porodici. I ja to nisam zapamtio, ali mi je otac kasnije pričao da se te noći pojavio i Nedžad Ugljen da izjavi saučešće. To je onako, kako bih rekao, vrh nekog licemjerno mafijaškog ponašanja u kojem su oni poletili, eto, da vjerovatno su pretpostavili da će refleks ove, pošto je Sefer preživio to, jel, sretno, pretpostavili da će refleks prema nekome od njih biti ekspresan. Mi tada nismo zaista ni sanjali da se neko u Bosni i Hercegovini što s tim bavi. Niti smo znali da Ševe postoje. Veliki par. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima JNA, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio, odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40 dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike odražavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki SDBA Srbije. Upravo Ševe su jedan od detektiranih motiva za ubistvo Ugljena, koji su protekli iz iskaza nekoliko stotina svjedoka datih pred tužiteljstvima. U javnosti najpoznatiji zločini koje su počinile Ševe su takozvani Veliki park, u kojem je likvidirano 8 zarobljenih rezervnih vojnika JNA. Zatim pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Čele, ratnog komandanta vojne policije. On je isto tako bio upucan. I to tako stručno, jer je imao na sebi pancire, on je samo u prostoru koji je vrlo mali, između dvije površine pancira, ranjen to direktno u srce. I on je srećom, a i zato što je jake konstitucije preživio. Sedmog jula 1993. godine u sarajevskom naselju Ciglane pokušaj atentata na načelnika glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića. Pod komandom generala Michaela Walkera, komandanta Korpusa za brze intervencije NATO-a za Evropu, upali su u kamp i pored 8 Bosanaca uhapsili i trojicu iranskih instruktora. Kada su ih poslije istrage snage IFOR-a predale policijskim šefovima u klubu policije, jedan od Iranaca je na tečnom bosanskom rekao: "Platit ćeš nam ovo skupo, Nedžade." Početkom marta 1996. na 314. sjednici predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, kojom je predsjedavao Ejup Ganić, direktor AIDA Bakir Alispahić je smijenjen, a na njegovo mjesto je postavljen komandant specijalne jedinice MUP-a Kemal Ademović. Zbog Izetbegovićevog pokajanja, Iranci su kao glavnog krivca optužili Ugljena, koji je navodno Amerikanci izvijestio o svim poslovima AIDA sa Teheranom. U međuvremenu Ademović od Ugljena traži spisak pripadnika Ševe. Na spisku nedostaje ime Nedžada Herende, koji uskoro biva otet, a Nedžad Ugljen, tragajući za razlozima otmice Herende, presuđuje sam sebi smrtnu presudu.
Ja jesam zatražio spisak ševa, ali ne vidim ništa sporno u tom jer sam tražio druge spiskove poslanika i u okviru toga, obzirom da je bilo ljudi koji su u rezervnom sastavu službe i te ševe, čini mi se, ili pojedini sa spiska bili su u rezervnom sastavu, pa sam imao potrebu da budem upoznat s tim. Teško je reći razloga zbog čega je neko ubijen. Znači, treba da postoje ili veliki razlozi, ili ludi ljudi koji su spremni da to urade. Ne znam da li se ovdje to desilo oba dva, da smo imali budale koji su bili spremni da ubiju čovjeka, odnosno da li su uopće postojali razlozi. Znate, ljudi umisle neke stvari i sada zbog te svoje umišljenosti i imajući u vidu da se nalaze na nekim vjerovatno i velikim pozicijama, stvaraju predodžbe, stvaraju slike u tom kontekstu i određene zavjere i strahove proživljavaju, tako da u tom ludilu se odlučuju na nešto što je najgore, odnosno što je vrhunac ludila, to je da se neko ubije, odnosno liši života. U međuvremenu je ponuđen kontraobavještajni adut kako je Nedžad Ugljen za Haški tribunal sačinio spisak nalogodavaca zločina koje su počinili Armija Republike Bosne i Hercegovine i pripadnici MUP-a, te kako je on spreman sarađivati sa tribunalom u Hagu, što je dodatno zakompliciralo tok istrage ili svjedočenje Ramiza Delalića, koji je pristao svjedočiti nakon što je izgubio povjerenje bošnjačkog političkog vrha. SDA je povela jednu kampanju s namjerom da dobije izbore. Pošto poto ona je bila usiljena sa mnogo Gebelsovih manira i tako dalje. E, u tako jednoj usijanoj atmosferi desio se slučaj sa Zinom gdje je Haris dobio letvu, ne znam. Ubistvo rahmetli Nedžada Ugljena, dakle, nikako se ne osjećam dobro. Tog dana Ugljen se zaputio u Mostar kako bi u Sarajevo dovezao svoju bolesnu majku. Ja sam kod hotel Druže primijetila dva auta. Okrenut je ovako da pođu u onu ulicu, gdje će mi mi, znaš. Ja ovako gledam, nešto mi ljudi ko poznate, ali ne zna ko je. Nešto mi ko poznate. Čini mi se da se i negdje vidila. I uđeš u dva auta, brže, bolje i za nama. Idu u Sarajevo. Ja kažem, nećko sine, neko nas prati, nek prati, kaže, boja, mama, šta ti gledaš, kaže. Hoću reko da vidim. Smatram da je ubijen radi posla koji je obavljao. A ja nemam nikakvih dokaza da je moj muž ubijen. Je li služba u kojoj je radio mi je dostavila godinu dana posle ubijstva dokumentaciju na moje insistiranje. Dugo mi je trebalo da dođem do tih dokumenata. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima i NAB, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40-ak dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike održavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki
SDBA. Najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima JNA, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije Deli Mustafića i po uputama iskusnog bezbjednjaka Asima Daudbašića, formira specijalnu tajnu jedinicu za unutarnju likvidaciju, kodnog imena Ševe. Jedinica je okupljala 40 dokazanih prijeratnih pripadnika tajne policije koje su bile raspoređene u takozvane crne trojke. Ni danas mi nije jasno s kakvim ciljem su one formirane. Obzirom da u tadašnjoj sistematizaciji i organizaciji ove radnih mjesta uopšte im nije bilo prostora za takvu jednu vojno-policijsku jedinicu koja je, obzirom na način kako se ona profilirala i tako dalje na kraju, prilike odražavala jednu manju jedinicu ili grupu crvenih beretki SDBA Srbije. Upravo Ševe su jedan od detektiranih motiva za ubistvo Ugljena, koji su protekli iz iskaza nekoliko stotina svjedoka datih pred tužiteljstvima. U javnosti najpoznatiji zločini koje su počinile Ševe su takozvani Veliki park, u kojem je likvidirano 8 zarobljenih rezervnih vojnika JNA. Zatim pokušaj ubistva Ismeta Bajramovića Čele, ratnog komandanta vojne policije. On je isto tako bio upucan. I to tako stručno, jer imao na sebi pancire, on je samo u prostoru koji je vrlo mali, između dvije površine pancira, ranjen to direktno u srce. I on je srećom, a i zato što je jake konstitucije preživio. Jula 1993. godine u sarajevskom naselju Ciglane pokušaj atentata na načelnika glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine Sefera Halilovića. Ubijeni su njegova supruga i njezin brat. U danu kad je... Ja sam išla u tu agenciju gdje je moj muž radio, međutim, jako ružno sam dočekana. Ja ne mogu, mislim, ja sam godinama kupila i kupila, ja moram to reći, da sam ružno dočekana od strane direktora agencije, tadašnjeg gospodina Kemala Ademovića. Da vam kažem, svi ovih godina trpim zaista jedno pravosudno i policijsko nasilje, podmetanja, nepravdu, medijsku harangu koja traje gotovo neprekidno dugi niz godina, kako bi se čovjek mogao osjećati. Dakle, i kad pomislim na službu i kad pomislim na to svirepo ubistvo rahmetli Nedžada Ugljena, dakle, nikako se ne osjećam dobro. Tog dana Ugljen se zaputio u Mostar kako bi u Sarajevo dovezao svoju bolesnu majku. Ja sam kod hotel Druže primijetila dva auta. Okrenut je ovako da pođu u onu ulicu, gdje će mi mi, znaš. Ja ovako gledam, nešto mi ljudi ko poznate, ali ne znam ko je. Nešto mi ko poznate. Čini mi se da se i negdje vidio. I uđeš u dva auto, brže, bolje, i za nama. Idu u Sarajevo. Ja kažem, nećko sine, neko nas prati. Nek prati, kaže, boja, mama, šta ti gledaš, kaže. Hoću li ko da vidi? Smatram da je ubijen radi posla koji je obavljao. A ja nemam nikakvih dokaza da je moj muž ubijen, jer služba u kojoj je radio mi je dostavila godinu dana posle ubistva dokumentaciju na moje insistiranje
Dugo mi je trebalo da dođem do tih dokumenata. Dobila sam sva dokumenta nevažeća. Nedžad Ugljen bio je jedan od najperspektivnijih kadrova nekadašnje UDBA, zadužen uglavnom za pokrivanje jugoslovenskih imigranata, posebno Adila Zulfikarpašića, zbog koje će ga SDA, nakon prvih demokratskih izbora, optužiti za pristrasnost upravo Zulfikarpašiću i njegovoj muslimansko-bošnjačkoj organizaciji. Ugljena rat zatiče na poziciji rukovodioca odbranih priprema u Centru službi bezbjednosti u Mostaru, gdje je on sad prirodom posla morao sarađivati sa bivšim oficirima JNA, odnosno sa pripadnicima KOS-a. Tako mi je referat bio odbrana, planovi za rat i tako dalje. U aprilu 1992. godine Ugljen iz Mostara bježi u Sarajevo i biva raspoređen u specijalnu jedinicu Republičkog MUP-a. Po nalogu tadašnjeg ministra Alije... U ljeto 1995. Alija Izetbegović potpisuje zakon o Agenciji za istraživanje i dokumentaciju, AID, a iranski vojnici kao artiljerci već učestvuju u deblokadi Sarajeva. Bezuspješno. Krajem 1995. godine osniva se kamp na Pogorelici, Sveti ratnik Irfan Ljubijankić. Ali Spahić sa svojim zamjenicima pažljivo bira polaznike kampa. U februaru 1996. jedinica IFOR-a pod komandom generala Michaela Walkera, komandanta Korpusa za brze intervencije NATO-a za Europu, upali su u kamp i pored 8 bosanaca uhapsili i trojicu iranskih instruktora. Kada su ih poslije istrage snage IFOR-a predale policijskim šefovima u klubu policije, jedan od Iranaca je na tečnom bosanskom rekao: "Platit ćeš nam ovo skupo, Nedžade." Početkom marta 1996. na 314. sjednici predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, kojom je predsjedavao Ejup Ganić, direktor AID-a Bakir Ali Spahić je smijenjen, a na njegovo mjesto je postavljen komandant specijalne jedinice MUP-a Kemal Ademović. Zbog Izetbegovićevog pokajanja, Iranci su kao glavnog krivca optužili Ugljena, koji je navodno Amerikanci izvijestio o svim poslovima AID-a sa Teheranom. U međuvremenu Ademović od Ugljena traži spisak pripadnika Ševe. Na spisku nedostaje ime Nedžada Herende, koji uskoro biva otet, a Nedžad Ugljen, tragajući za razlozima otmice Herende, presuđuje sam sebi smrtnu presudu. Ja sam zatražio spisak Ševa, ali ne vidim ništa sporno u tom, jer sam tražio druge spiskove poslanika i u okviru toga, obzirom da je bilo ljudi koji su u rezervnom sastavu službe, i te Ševe, čini mi se, ili pojedini sa spiska bili su u rezervnom sastavu, pa sam imao potrebu da budem upoznat s tim. Teško je reći razloge zbog čega je neko ubijen. Znači, treba da postoje ili velike razloze, ili lude ljudi koji su spremni da to urade. Ne znam da li se ovdje to desilo oba dvoje, da smo imali budale koji su bili spremni da ubiju čovjeka, odnosno da li su uopće postojali razloze. Znate, ljudi umisle neke stvari i sada zbog te svoje umišljenosti i imajući u vidu da se nalaze na nekim vjerovatno i velikim pozicijama, stvaraju predodžbe, stvaraju slike u tom kontekstu i određene zavjere i strahove proživljavaju, tako da u tom ludilu se odlučuju na nešto što je najgore, odnosno što je vrhunac ludila, to je da se neko ubije, odnosno liši života. U međuvremenu je ponuđen kontraobavještajni adut kako je Nedžad Ugljen za Haški tribunal sačinio spisak nalogodavaca zločina koje su počinili Armija Republike Bosne i Hercegovine i pripadnici MUP-a. Nedžada Herende, provedena efikasna i zakonita istraga i dali su preduzete sve potrebne mjere i radnje da se utvrde sve relevantne činjenice koje bi pomogle otkrivanju krivaca i njihovih motiva. U izvršenju ovog zadatka komisija ima puna ovlaštenja uključujući uvid u dokumentaciju i saslušanje osumnjičenih lica. Komisija će izvještaj podnijeti potpisanom rok 15. avgust 1996. Sarajevo, 1. avgusta 1996. predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović. To je bila samo jedna od komisija koja nikada nije istražila ništa što je dokaz da je AID tek uskostranačka služba sa posebnim interesima. Čisto su vođene paralelne istrage od strane suprotstavljenih obavještajaca kako se istraga nikada ne bi okončala. Ševe su financirani iz kase Ministarstva unutrašnjih poslova, isplaćivane su im naknade. Za Ševe je nabavljena specijalna oprema linijama
Ministarstva unutrašnjih poslova i armije. I kada su god izbijali sukobe unutar službe državne bezbjednosti, znači od između rukovodstva, malo prije sam pominjao između dakle Alibabić, Ugljen, Mujezinović i ta njihova ekipa, onda je arbitražu vršio kabinet predsjednika predsjedništva. E, tu se nekad uključivao lično predsjednik predsjedništva, nekad se uključivao njegov šef kabineta, ali uglavnom taj kontakt je uvijek postojao, pa se to čak vidi iz nekih prisluškivanja razgovora, vidi se čak i recimo u noći kada je ubijen kasnije posle rata Nedžad Ugljen, kada se trebalo početi to smeće koje su ševe počinile i zataškati, tada je Ugljen ubijen i vidjelo se da je recimo nominalni savjetnik u tajnoj službi, čini mi se Ljevaković da se preziva, da je kontaktirao kabinet predsjednika Izetbegovića da bi vidjeli šta će dalje. Početkom ratne 1994. tadašnjeg ministra policije Bakira Lispahića i šefove službe državne bezbjednosti Irfana Ljevakovića i Nedžada Ugljena, glavni neformalni ratni logističar Hasan Čengić povezao je sa šefovima iranske tajne službe. Sa Lispahićem, Ljevakovićem i Ugljenom u Teheran putuje i tadašnji ambasador Irana u Bosni i Hercegovini Mohamed Taherjan. Bakira Lispahić, Ljevaković i Ugljen sklapaju dogovor. Iranci će armiju Republike Bosne i Hercegovine i MUP vojno obučiti i logistički podržati. Za uzvrat, Iranci traže da se osnuje bošnjačka tajna služba koja će u potpunosti biti servis iranskih službi u Europi. Pored obuke, Iranci insistiraju i na potpunom ideološkom prevaspitanju polaznika obuke. Usprotivio se tadašnji šef DBA Munir Alibabić. Svoje sumnje iznio je direktno predsjedniku predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Aliji Izetbegoviću. Uskoro Alibabić je smijenjen, a Lispahić i Ljevaković ne odolijevaju ponudama Iranaca. Ugljen ostaje dosljedan tezi da će se ovome usprotiviti administracija Sjedinjenih Država. Na dan kad su za umišljenosti i imajući u vidu da se nalaze na nekim vjerovatno i velikim pozicijama, stvaraju predodžbe, stvaraju slike u tom kontekstu i određene zavjere i strahove proživljavaju, tako da u tom ludilu se odlučuju na nešto što je najgore, odnosno što je vrhunac ludila, to je da se neko ubije, odnosno liši života. U međuvremenu je ponuđen kontraobavještajni adut kako je Nedžad Ugljen za Haški tribunal sačinio spisak nalogodavaca zločina koje su počinili Armija Republike Bosne i Hercegovine i pripadnici MUP-a, te kako je on spreman sarađivati sa tribunalom u Hagu, što je dodatno zakompliciralo tok istrage ili svjedočenje Ramiza Delalića, koji je pristao svjedočiti nakon što je izgubio povjerenje bošnjačkog političkog vrha. SDA je povela jednu kampanju s namjerom da dobije izbore. Pošto poto ona je bila usiljena sa mnogo Gebelsovih manira i tako dalje. E, u tako jednoj usijanoj atmosferi desio se slučaj sa Azinom gdje je Haris dobio letvu, ne znam, Herenda je se našao u šahtu, Ugljen je ubijan i tako dalje. I interesantno da je u toj kampanji militantnoj SDA-ovskoj učestvovala je i služba obavještajna, AID, na taj način što je svojih 50-ak inspektora dala na otkomandu, na upravljanje tamo nekom paraobavještajcu u stranku i tako dalje. To što je urađeno, dešavalo se samo 39. u Njemačkoj, koliko je meni poznato. Nigdje obavještajna služba nije učestvovala u stranačkim aktivnostima kao u ovom slučaju. Kako je u svom svjedočenju navodno ustvrdio Delalić, a što su prilikom davanja iskaza potvrdili i drugi svjedoci, nalog za ubistvo je preuzeo djelatnik AID-a NSP, koji se povremeno viđao sa Delalićem i prenosio mu detalje praćenja Nedžada Ugljena. Pa ovako, Ramiz Delalić je bio u posjedu jednog oružja. To je jedno automatsko oružje za koje su bile pune i dobre informacije da je to oružje upotrebljeno u atentatu, odnosno ubistvu Nedžada Ugljanina. I on je znao tačnu osobu od koje je to kupio. Krio je to od svakoga i saznalo se od prilike tada i on je to pokušavao da na neki način malo iskoristi, jer je on bio u teškoj situaciji, mislim,
u odnosu na pravni sistem. Htio je to on iskoristi ispravno. Do tog potpisa i tako dalje, ti ljudi bili su, što kaže, živi i zdravi. Gdje su se nalazili, ja stvarno ne znam, ali sam znao da treba da dođu u teritorijalnu odbranu. Međutim, da budem pošten i iskren, ja tek kad sam 94. došao ovdje iz inostranstva u Bosnu i Hercegovinu, doznajem da su ti ljudi pobijeni. Nije mi jasno uopšte kako se i njihov rukovodilac, prvi je to Ugljen, odlučio na tako nešto, ali pored njega odgovornost nose za to prikrivanje tog krivičnog djela i nekolicina njegovih saradnika, bilo nadređeni, bilo podređeni. Naime, za taj slučaj su istog trena znale desetine policajaca raznih rangova, izvanja i tako dalje. Informacije koje sam ja tada dobio, sam dobio od Rahmetli Uglja Nedžada, koji je iz specijalne jedinice MUP-a prešao u SDB u vremenu, znači kad sam ja postao ministarstva unutarnjih poslova Bosne i Hercegovine, i Nedžadovim prelaskom u SDB su rasformirane te ševe. Oni su rasformirani, da kažem, u razne organizacione jedinice. Neki ljudi su ostali u specijalnoj, neki su prešli u rezervni sastav SDB-a, neki su napustili skroz, tako da ta jedinica, njen rad, njeno formiranje, njen brojni sastav, čak ni imena, ja se samo sjećam imena Herende, zato što je on postao medijski poznat. Međutim, šta je zanimljivo, dakle, nad Herendom je, Herenda je samo djelimično procesuiran za Veliki park i to do nivoa optužnice. I on je, nakon što su ga u paketu s Ugljenom pokušali ukloniti, fizički ga ukloniti, znači da mrtva usta ne govore, on je nestao i za njim Bosna i Hercegovina nikad nije raspisala potirnicu. Nedžad Herenda je bio u državi, koliko se ja sjećam, dosta dugo vremena. Bio je dostupan svim organima koji su htjeli sa njim da komuniciraju. Dao je, koliko se ja sjećam, i niz izjava svima koji su tražili od njega, pa smo čak eto, i neke izjave u novinama mogli čitati. Prema tome, ne vidim ja ništa sporno u Herendi Nedžadu. Znači, čovjek je čak tražio, nakon što nije likvidiran, da ga se zaštiti. Prema tome, ako ste imali čovjeka tu, ako ste ga mogli kontaktirati, ako ste mogli uzimati izjave, ne vidim zašto bi se sad potjernica raspisivala za njim. U krucijalnom iskazu pred tužiteljstvom, tadašnji premijer Hasan Muratović je potvrdio da su ga Ugljen i Ali Spahić u njegovom kabinetu. Nije uopće bez veze što je to njemu ponuđeno. I oružje, čak i automobil u kojem su prevoženi Garaplija i ostali. Garaplija kad je prevozio Herendu i tako dalje. Tako da je on znao toga zaista dosta. A što se tiče ratnih događanja, od prije rata, na jedno 3-4 mjeseca rata i posle rata, čovjek je bio pun informacija. Između juna i septembra 96. Delalić se uvjerio da je Ugljen permanentno praćen. Prisluškivani su njegovi telefonski razgovori i bio je pod stalnom vizuelnom prismotrom djelatnika AIDA. I onda dok je on to govorio, ja sam shvatio u stvari, u prvi mah nisam mogao da povežem u kome se radi. Međutim, onda sam shvatio da je to u stvari Nedžad Ugljen. Nismo se znali lično, ali iz nekoliko rijetkih fotografija koje su objavljene njegovi prije toga bile, bio je upadljiv po karakterističnim brkovima crnim koje je imao. I međutim, ovaj čovjek koji nas je ustavio, koji je to govorio, nije imao brkove i vjerojatno ga zato nisam odmah poznao, međutim, kako je govorio, ja sam shvatio da se radi o Ugljenu. Sinoć između 20 sati i 20 sati i 30 minuta u Prijedorskoj ulici u Sarajevu iz vatrenog oružja je ubijen Nedžad Ugljen, pomoćnik direktora Agencije za istraživanje i dokumentaciju Bosne i Hercegovine, saopćeno je iz MUP-a Federacije. Nakon uviđaja sudskih i policijskih organa preduzete su aktivnosti na otkrivanju izvršilaca. Ne znam ja ništa, je ubijen tu noć, odmah oko 7-8 sati, možda da je bilo 8, nije bilo više. 8 sati preko televizora su rekli 8. Epilog priče jeste da se ta priča nije završila. Ševe nisu ukinute. One se možda više ne zovu ševe,
one možda više ne rade istim metodima, oni nemaju više istog komandanta, ali princip koji su Ševu uspostavili 92. godine u ratu je apsolutno prisutan u Bosni i Hercegovini. Ljudi to možda ne znaju, možda ih ne zanima, ali dan danas ljudi se ubijaju u Sarajevu i to rade neke Ševe. I da se mi nešto razumijemo, ta priča o Ševama, makako se danas oni zvali, će se nastaviti dok god postoji ova uvezana političko-policijska struktura koja je danas vlada Bosna i Hercegovina. Znate šta, ovdje nekad postoje promjene vlasti, nekad pobjede ljevičar, nekad pobjede desničari, ali se u principu kadrovi službe osim vrha nikad ne mijenjaju.